U subotu je u Staroj Pazovi održan turnir u basketu 3x3. Organizatori turnira, na kojem je učestvovalo preko 20 ekipa, su Košarkaški savez Srbije i Košarkaški savez Vojvodine, a sve to pod okriljem FIBE. To je jedan od 10 turnira što se igraju u Srbiji. Turnir nosi rangiranje ekipa i pobednici i finalisti, to jest na ovom turniru, će ići na završni turnir Vojvodine. Pravila su FIBE-na. Svaki godin se menjaju da bi se igra malo ubrzala i da bi to bila dinamici zbog publike i zbog same igre. Finalisti turnira ekipe Ostojni Tigrovi i 3x3 Sremska Mitrovica obezbedili su učešće na turniru Vojvodine koji će biti odigran 16. jula u Zrenjanu, a epitet najbolje ekipe i nagrade od 60.000 dinara otišle u ruke ekipe 3x3 Sremska Mitrovica.